Povlačenjem prvog poteza u partiji Aleksandar Inđić Miloš Perunović, Ognjen Cvetićanin, član gradske vlade Novog Sada, juče zvanično u Novom Sadu otvorio 12. pojedinačno prvenstvo Srbije u šahu. Na prvenstvu učestvuje 10 šahista, od toga 7 velemajstora, među njima nije branilac titule velemajstor Ivan Ivanišević. U prvom kolu derbi su igrali Aleksandar Inđić, velemajstor iz Stare Pazove, i Miloš Perunović, koje mnogi smatraju za glavne favorite na ovom prvenstvu. Iako je vodio bele figure, Inđić je poražen u tom meču, a neposredno pred početak prvog kola u izjavi za radio televiziju Stara Pazova, Inđić je izneo očekivanja na ovom prvenstvu. Ambicije su po običaju veoma visoke i nadam se da ću uspeti da se borim za samu titulu. Naravno, sastav je veoma jak, igraju skoro svi reprezentativci i nadam se da ću uspeti na kraju i da se borim za titulu i vidjet ćemo kako će se odvijati stvari. Inače, Inđić je na prvenstvo Srbije došao posle osvojenog turnira u Portugalu i nešto slabijeg učešća na velikom turniru u Moskvi, sa željom da odigra dobro i spreman dočeka odlazak u Gruziju na pojedinačno evropsko prvenstvo. U ostalim partijama prvog kola Marković je savladao Damljanovića, Đorđević je bio bolje od Ratkovića, a remijem su završene partije Rabrenović, Markuš i Sedlak Savić. Danas će se igrati partije drugog kola, a Inđić će se sastati sa Đorđevićem. Svečanom otvaranju prvenstva prisustvovala je Jaranka Binder, pomoćnica pokrajinskog sekretara za sport i omladinu u vladi Vojvodine, nekada proslavljeni strelac, osvajač medalje na olimpijadi u Barceloni. Drago mi je što eto, posle dugo vremena ponovo se vraća nešto tu u Novi Sad i zaista Novi Sad to u svakom slučaju zaslužuje. Sad sam imala malo više prilike da se upoznam i sa ovim sportom, malo su mi pričali što o istorijatu, što o uspesima naših sportista i zaista divno je videti najuspešnije šahiste, eto sad konkretno u muškoj konkurenciji. Ova organizacija je došla bukvalno u pravo vreme, zato što Šahovski savez grada Novog Sada u prethodnom periodu nije poslao onako kako Novi Sad zaslužuje. Pojavili su se neki novi ljudi, mlada energija, uspeli smo da dobijemo organizaciju ovog najprestižnijeg takmičenja i mislim da će to dovesti ponovo šah u naš grad. Prvenstvo u Novom Sadu će trajati do 14. marta i igraće se 9 kola Bergerov sistem, a partije će počinjati svakog dana u 15 časova i 30 minuta u hotelu Novi Sad.